Idemo sada na aktuelnosti iz lokalnih zajednica. U Brčkom je danas počela, a nakon poslaničkih pitanja prekinuta sednica Skupštine distrikta. Svi poslanici bošnjačkih partija zatražili su pauzu, nakon koje se bez obrazloženja nisu vratili u salu. Predsjednik Skupštine je zakazao novo zasedanje za 15 dana, a da li je na pomolu ozbiljna kriza vlasti, tu su mišljenja podeljena. Nakon što su poslanici SDP-a pojedinačno i u grupama ubrzo nakon početka sjednice izlazili i nisu se vraćali u skupštinsku salu, bilo je jasno da će se priče iz skupštinskih kuloara obistiniti i da će zasjedanje biti prekinuto. To se i dogodilo poslije poslaničkih pitanja i pauze koju su zatražili, a nakon toga se nisu vratili u klupe i klubovi većine iz reda bošnjačkog naroda, SDA, SBB i Stranke za BiH. Sjednica je prekinuta zbog nedostatka kvoruma, kratko je saopštio predsjednik Đorđe Kojić. Poslanici opozicije su otvoreni. Bošnjaci su napustili sjednicu jer im nije ispunjeno obećanje prilikom ulaska SBB-a u većinu da će u užem gradskom jezgru biti odobrena lokacija za izgradnju džamije. Klubovi poslanika iz reda bošnjačkog naroda koji su dio skupštinske većine su jasno stavili do znanja ostalim predstavnicima skupštinske većine da neće učestvovati u daljem radu Skupštine vlade Brčkog distrikta dok se to ne riješi, i ovo što se desilo danas je upravo pokazatelj tog njihovog stava. Mi se dogovaramo o svim problemima ovdje u distriktu, pa jedan od naših dogovora je i lokacija za džamiju. Da li ćemo se uspjeti dogovoriti, da li nećemo, ja sad o tom ne mogu da vam kažem. A da li je to danas razlog napuštanja? Ja stvarno nisam pitao kolege šta je njihov razlog za napustiti. Da li je to ili nešto drugo, stvarno ne znam. Morate njih pitati zašto su napustili, ne mene. Niko od poslanika stranaka u vlasti, kao ni bošnjačkih stranaka, nije htio pred kameru, a za stranke opozicije prekid na ovakav način je skandal i bruka u kojoj oni, naglasili su, postaju taoci većine. Zaista je ovo, kažem, rušenje digniteta Skupštine i mislim da je vrijeme da ova vlast zaista padne. Turbulencije u funkcionisanju vlasti u Brčkom traju duže od godinu dana, a da li će se povlačenje iz Skupštine Bošnjaci povući iz vlade, što bi dovelo do potpune blokade i prekomponovanja vlasti ili vanrednih izbora, znaće se ubrzo jer vlada zasjeda više puta sedmično.